Bajram namaz je klanjan u džamijama širom Bosne i Hercegovine. U Srebrenici centralna svečanost održana je u Bijeloj džamiji. Zabilježili prijatelji Srebrenice. Vjernici muslimani jutro su molitvom dočekali Ramazanski bajram u džamijama širom Bosne i Hercegovine. Iz Srebrenice su poslate poruke prijateljstva, ljubavi i mira. Mi smo naravno zahvalni dragome Bogu što nas je počastio da možemo dočekati Ramazan, zaposliti i spostiti u našoj Srebrenici. Ovako svi radosni da dočekamo bajram. Nakon provedenog mjeseca Ramazana u postu i ibadetima prema Bogu, muslimani u Srebrenici danas radosno dočekuju bajram u veselju, u dobroj atmosferi, u dobrim odnosima sa svim ljudima, i takvom porukom želimo da se oglasimo iz Srebrenice. Srebreničani bajram proslavljaju u krugu porodice. Neki su sa svog ognjišta otišli prije mnogo godina, pa se u Bosnu i Hercegovinu za praznike rado vraćaju. Došli smo ovdje, ja i supruga, da provedimo zadnje dane Ramazana i onaj bajram kod kuće. Sa komšilukom, sa narodom svojim ovdje u Podrinju. Dosta rodbine nam je došlo sad iz dijaspore i jedva čekamo da ovi provodimo dane bajramske sa njima. I naravno da pošaljemo poruku svim muslimanima i svim ljudima širom svijeta, treba se volimo, da se poštujemo svaki dan, nebitno kakav praznik bio. Bajram se slavi tri dana. Prvi dan bajrama provodi se u krugu porodice, drugog dana se obilaze mezarja, a treći dan je predviđen za druženje sa prijateljima i poznanicima.